Assalamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona produžila epidemiološke mjere za još 14 dana. Prodaja proizvoda na zelenoj pijaci uz poštivanje pravila iz ugovora. Elmir Kevil, jedan od predstavnika Bosne i Hercegovine na trećoj Balkanskoj olimpijadi. Lamija Šehić, nova hafiza na području Međlisa Islamske zajednice Kakanj. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je prijedlog kriznog štaba Ministarstva zdravstva i novom naredbom produžila epidemiološke mjere za još 14 dana, počevši od danas. Naredbe se odnose na zdravstvene ustanove, higijensko-epidemiološke službe domova zdravlja, predškolske ustanove, obdaništa, ugostiteljske objekte, vjerske zajednice, pogrebna društva, organe uprave, općine, gradove, policiju i inspekcije sa nešto strožijim mjerama za rad ugostiteljskih objekata i obdaništa u ovom kantonu. Prema informaciji koju je pripremio Institut za zdravlje i sigurnost Rani Zenica, do 19. septembra ukupno je potvrđeno 15.297 slučajeva koronavirusa, a broj aktivnih slučajeva je 326. U zadnjoj posmatranoj sedmici umrlo je 14 osoba. Opterećenje bolničkih kapaciteta je 58 hospitaliziranim krajem ovog perioda. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona osigurala je sredstva i izvršila isplatu četvrte rate boračkih stipendija za 2038 korisnika za studijsku 2020-2021 godinu u iznosu od 285.850 konvertibilnih maraka, koji obuhvata redovni i samofinansirajući studij prvog i drugog ciklusa bolonjskog sistema studiranja. Visina stipendije za prvu godinu je 800 maraka, za drugu i ostale godine studija te za prvu i drugu godinu drugog ciklusa studiranja je 1200 maraka. Za 170 korisnika općine Kakanj izdvojeno je 24.100 konvertibilnih maraka. Pred sutrašnji pijačni dan, pojedini lokalni poljoprivredni proizvođači nisu sigurni da li će svoje domaće proizvode moći prodavati na Kakanjskoj zelenoj pijaci. Kako ističu u proteklom periodu, imali su određene probleme jer nisu imali potpisane ugovore o povremenoj prodaji na ovoj pijaci. Istovremeno, javno preduzeće Vodokom Kakanj, koje upravlja pijačnim prostorom, ne dozvoljava nelegalne prodaje te poziva sve registrovane proizvođače i trgovce na potpisivanje ugovora o zakupu pijačnog prostora na period koji njima odgovara. Nezir Begić jedan je od tradicionalnih poljoprivrednih proizvođača autohtonih voćarskih vrsta, te svoje proizvode na Kakanjskoj zelenoj pijaci prodaje samo tokom voćarske sezone. Zbog povremene prodaje, ističe, nije mu odgovarao ugovor o zakupu pijačnog prostora na 12 mjeseci, koji je sa javnim preduzećem Vodokom imao još 2019. godine. Nakon toga, naglašava, nije uspio potpisati novi ugovor kakav bi njemu, ali i drugim lokalnim proizvođačima koji samo povremeno imaju višak proizvoda, omogućio prodaju po potrebi. Ja sam u prošlu subotu imao težak problem, prvi put u životu. Policija me evidentirala, inspekcija mi napisala prijavu za nešto što sam pošteno zaradio, kao posljednji kriminalac, vjerujte, onaj, da sam bio potpuno van sebe. Zar se za te ljude ne može naći dio prostora da dostojanstveno, teškom mukom što su proizveli i donijeli tu na pijacu, to znaju samo oni ljudi koji se bave time, koji mukom na kraju teško i prodati besparica i onda imamo problema. U javnom preduzeću Vodokom naglašavaju da bez razlike radi li se o poljoprivrednom proizvođaču ili trgovcu, za potpisivanje ugovora o zakupu pijačnog prostora mora imati potvrdu da je registrovan u registru poljoprivrednika ili potvrdu o registrovanoj djelatnosti. Ugovor se može potpisati na period koji odgovara potrebama zakupca prostora, a placarna se plaća samo za dane u kojima se vrši prodaja. Ako napravi ugovor o zakupu pijačnog prostora, dužan je poštovati pijačni red. A pijačni red podrazumijeva, ako imaš ugovor, da moraš doći na svoje mjesto, odnosno svoju tezgu ili broj stola i tu prodavati i za tu uslugu koju mi damo vama da nam platite, odnosno za to ćete dobiti fiskalni račun. Taj ugovor može biti potpisan na dan, na mjesec, na 6 mjeseci, na godinu, na neodređeno. Mi
gospodinu Neziru Begiću i ostalim nudimo, znači, da dođu potpisati ugovor za period kada oni imaju svoj proizvod i samo onog momenta kada budu fizički prisutni na zelenoj pijaci, tada će im biti plaćen pijačni zakup. Ništa više. Znači, u svakom momentu u toku radne sedmice mogu doći potpisati pravnu službu, ugovor i prodavati svoje proizvode. Kad ih nemaju, neće prodavati, neće ni plaćati, to je to. Kako poručuju iz javnog preduzeća Vodokom, na zelenoj gradskoj pijaci ima dovoljno prostora kako za lokalne proizvođače i trgovce, tako i za one iz susjednih gradova. Svi mogu dobiti ugovor koji im odgovara, ali ga moraju poštovati, kako ni oni sami, a ni ovo preduzeće ne bi imali problema sa nadležnim inspekcijama. Kakanjac Elmir Kevilj zajedno sa još tri učenika iz Bosne i Hercegovine predstavljat će našu zemlju na trećoj Balkanskoj olimpijadi iz fizike za srednjoškolce. Ovo takmičenje bit će održano online 25. septembra u organizaciji Unije fizičara Bugarske. Na ovogodišnjoj Balkanskoj olimpijadi iz fizike učestvovat će oko 40 učenika, a među njima i 4 učenika iz Bosne i Hercegovine. Jedan od njih je i Kakanjac Elmir Kevilj, učenik gimnazije Muhsin Rizvić Kakanj. Inače, Kevilju je prošle godine vrlo malo nedostajalo da obezbijedi učešće na ovom prestižnom takmičenju i to ga nije pokolebalo da iznova pokuša, te u konačnici i uspije. Pa dakle, u prošlu subotu održana je kvalifikacijono takmičenje za Balkanijad 2021. godine u online formatu. Tu je bilo pozvano 10 učenika sa prostora Federacije Bosne i Hercegovine na osnovu našeg plasmana na prošlogodišnjem federalnom takmičenju koji se također održao online, na kojem sam ja izborio treće mjesto. Na osnovu našeg plasmana mi smo bili pozvani i na tom takmičenju ja sam izborio drugo mjesto i uspio sam da ostvarim plasman na Balkanijadu 2021. godine. Kako ističe Elmir, velika mu je čast što će učestvovati na ovom izuzetno značajnom takmičenju, te vjeruje da će u najboljem svjetlu predstaviti državu, ali i grad iz kojeg dolazi. Da, radit ćemo na PMF-u, iako je planirano putem online platforme, ipak moramo da svi zajedno iz Bosne i Hercegovine budemo na PMF-u, da zajedno radimo i odatle će prenositi uživo na univerzitet u Bugarskoj. Zato što je takmičenje samo organizovano od strane Unije fizičara Bugarske. Enida Mostić, profesorica je fizike već 3 godine u gimnaziji Muhsin Rizvić Kakanj. Za Elmira ima samo riječi hvale i, kako kaže, više je nego zadovoljna njegovim dosadašnjim rezultatima koje je ostvario na mnogobrojnim takmičenjima. I Elmir je moja prva generacija učenika, odnosno bili su prvi razred kad sam ja tek počela predavati, tako da im to predstavlja jako veliku motivaciju za moje napređivanje, usavršavanje, općenito u predavanju fizike, a samim tim motivisanju daljem učenika. Naravno, pored Elmira postoji još mnogo učenika koji su jako dobri i koji također idu na takmičenja koja su organizirana od strane Pedagoškog zavoda i Društva fizičara Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini postoji značajan broj mladih ljudi koji su uspješni u različitim oblastima. Nažalost, uslijed složene socijalno-ekonomske situacije, mnogi od njih odlaze u inostranstvo kako bi sebi obezbijedili bolje uslove za život. Kada je riječ o Elmiru, njegovi planovi su uglavnom vezani za Bosnu i Hercegovinu. Planu imam, naravno, da se nastavim takmičiti sljedeće godine. Poslije toga ide upis na studije. Planirao sam elektrotehnički fakultet u Sarajevu. Master sam planirao, ako Bog da, negdje izvan granica Bosne i Hercegovine. Elmir je poručio svim mladim ljudima da uvijek budu ambiciozni i spremni na velike izazove i još jednom ponovio da će nastojati da ostvari što bolji rezultat na Balkanskoj olimpijadi koja će se održati 25. septembra. Lamija Šehić nova je hafiza na području Međlisa islamske zajednice Kakanj. Hifz je polagala pred komisijom Rijaseta islamske zajednice u Sarajevu u periodu od 30. augusta do 13. septembra. Njen mu hafiz i mentor bio je hafiz Ibrahim Alparslan. Hafiza Lamija prva je polaznica škole Hifza u Kaknju koja je uspješno naučila časnu knjigu Kur'an na pamet. Kakanjka Lamija Šehić osnovnu školu završila je u Kaknju, a potom Gazi Husrev Begovu medresu u Sarajevu. Školovanje je nastavila na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu, na kojem je diplomirala 2019. godine, a potom na istom fakultetu upisala i master studij. I tokom medresi, ali i studija, Lamija je učila kuranske sure na pamet, ali zbog niza životnih okolnosti i iskušenja koja su je zadesila,
Potpunom učenju HIFSA posvetila se posljednje dvije godine. Bila je polaznica škole HIFSA pri Međlisu islamske zajednice Kakanj, u kojoj je svoje učenje Kur'ana na pamet privela kraju. HIFSA sam učila na način da sam učila posljednju strancu svakog džuza, što znači da je to predstavljalo prvi krug. Zatim drugu strancu posljednju svakog džuza, posljednju, predposljednju strancu, to je predstavljalo drugi krug i tako sve dok nisam završila Kur'an. Nakon završenih krugova pristupili smo ponavljanju koje je trajalo 7-8 mjeseci. Ponavljali smo svaki dan, znači svaki dan sam trebala da dolazim na HIFS i ono što je jako važno u HIFS-u jeste kontinuitet, to jest da se svaki dan družite sa Kur'anom, da nijedan dan ne ostavljate Kur'an. Pored toga važno je vrijeme, koje vrijeme kada ponavljate, to jest meni je najbolje bilo vrijeme poslije sabah namaza, tada kada je mozak odmoran i kada je tijelo spremno da primi sve ostale informacije u osnovi. S obzirom da je memorisanje Kur'ana izuzetno težak i zahtjevan proces, potreban je mentor koji će kandidata voditi kroz taj proces. Lamija je zahvalna svomu hafizu, hafizu Ibrahimu iz Turske, koji već nekoliko godina boravi u Kaknju, na učenju, podučavanju i preslušavanju Kur'ana, kao i nesebičnoj podršci koju joj je pružao tokom cjelokupnog procesa učenja HIFSA. Ono što je još jako važno na putu HIFSA jeste da stalno dovite, stalno uputite dovu, da vam Allah olakša, da da snage, strpljenja. I što je još jako važno jeste da slušate svog muhafiza, koji je glavni i osnovni mentor i vodič u tom procesu pamćenja i memorisanja Božije riječi. Moj muhafiz je hafiz Ibrahim Alparslan. Hafiz Ibrahim je došao iz Turske, iz Izmira, i ovdje je već od 2018. godine. On već kontinuirano uči i podučava djecu HIFSU. To je napredna grupa hafiza koji uče i izučavaju Kur'an. Zadnjih nekoliko godina broj hafiza kako u Bosni i Hercegovini, tako i na području općine Kakanj iz dana u dan se povećava, što govori o ljubavi i poštovanju bosanskih muslimana prema Kur'anu i vraćanju mladih ljudi iskonskim, islamskim i ljudskim vrijednostima. Titula hafiza Kur'ana, koliko god je blagodat od Allaha, isto toliko je i odgovornost, misija i zadaća, naglasila je Lamija, jedna od čuvara Božije riječi. Ambasador Islamske Republike Iran u Bosni i Hercegovini boravio je u službenoj posjeti vladi Zeničko-Dobojskog kantona, gdje se sastao s premijerom Mirnesom Bašićem. U fokusu razgovora bila je ekonomska saradnja. Premijer Bašić je naglasio da je Zedo kanton posvećen jačanju ekonomske saradnje i privlačenju investicija, da ovaj kanton raspolaže rudnim, energetskim i mineralnim potencijalima te snažnom industrijom koja je lider u Bosni i Hercegovini. Javna ustanova Dom zdravlja Zenica u okviru projekta Impact, koji se sufinansira sredstvima Interage IPA fonda Evropske unije, je nabavila 17 različitih medicinskih aparata. Svi aparati su već stavljeni u funkciju i koristit će se u radu sa pacijentima. Dom zdravlja Zenica će putem nabavljenih aparata za pacijente ovog grada osigurati bolje zdravstvene usluge. Načelnik općine Zavidović je potpisao je ugovor o podršci projekta zbrinjavanja pasa lutalica na području ove općine sa udruženjem Životinjsko carstvo Arma. Ugovor je potpisan na osnovu provedenog javnog poziva za iskazivanjem interesa za uklanjanje i zbrinjavanje pasa lutalica na području općine Zavidovići. Potpisivanjem ovog ugovora bit će dugoročno i kvalitetno riješen višegodišnji problem s kojim se susreću građani ove općine. Predsjednik udruženja naglasio je da posjeduje jedno od najmodernijih prihvatilišta za pse lutalice u Bosni i Hercegovini. Toliko u vijestima. Hvala vam za pažnju i doviđenja.